Dobro veče. Pratite dnevnik OSM televizije. Na početku pregled najvažnijih vijesti. U Republici Srpskoj 192 novozaraženih virusom korona, 6 smrtnih slučajeva. Najviše novozaraženih u istočnom Sarajevu, 56. Zdravstveni radnici apeluju na poštovanje mjera zaštite. Sutra se navršava 29 godina od donošenja prvog Ustava Republike Srpske. Potrebno je donijeti novi Ustav Srpske jer su 2/3 Ustava promijenjene, ocijenio akademik Kuzmanović. Uskoro centralni spomenik borcima poginulim na Sarajevskom ratištu, najavili iz opštinske boračke organizacije Liđanski borac. Patrijarh Srpski Porfir je posjetio Baniju, u Zagrebu prisustvovao isporuci humanitarne pomoći Srbima, sutra u posjeti Jasenovcu. Sutra oblačno, popodne snijeg. Prema podacima Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, u posljednja 24 časa zaraza virusom korona potvrđena je kod 192 osobe od 971 testiranog uzorka, a prijavljeno je i 6 smrtnih slučajeva. Najviše novih slučajeva infekcije potvrđeno je u istočnom Sarajevu, čak 56, od kojih je 30 sa Sokoca, 14 sa Pala, 7 iz istočnog Novog Sarajeva, 4 iz istočne Riđe i 1 osoba iz istočnog Starog Grada. Šef tima za praćenje mjera i preporuka Republičkog štaba za vanredne situacije Nenad Stevandić rekao je da je na građanima da izdrže još 6 mjeseci blažih ili oštrijih mjera, dok se ne završi imunizacija oko 400.000 ljudi. Iz Instituta Republike Srpske za javno zdravstvo upozorili su da je epidemiološka situacija u Srpskoj i dalje nepovoljna, a da poseban problem predstavlja to što se dolaskom proljeća i ljepšeg vremena ljudi više opuštaju. Direktor instituta Branislav Zeljković podsjetio je na upozorenje Svjetske zdravstvene organizacije prema kojem u martu postoji šansa za novi talas virusa korona i apelovao na građane da što manje vremena provode u zatvorenom prostoru, a da na otvorenom prostoru bude što manje kontakata. Antitijela na virus korona u Republici Srpskoj razvilo je oko 35% ispitanog stanovništva, pokazali su rezultati serološkog istraživanja koje su na 1855 građana proveli medicinski fakulteti iz Banja Luke i Foče i Institut za javno zdravstvo. Ništa ne znači to što smo trenutno bolji od ostalih prema epidemiološkoj situaciji, jer bismo ubrzo mogli da budemo loši, sve može da se promijeni i pogorša, izjavio je šef tima za praćenje mjera i preporuka Republičkog štaba za vanredne situacije Nenad Stevandić, istakavši da je stanje u bolnicama bolje nego prošle godine, ali da to neće mnogo vrijediti ako se stanovništvo ne bude odgovorno ponašalo. Na bolničkom liječenju u Republici Srpskoj trenutno su 473 pacijenta. Do sada je testirano 200.431 osoba, potvrđeno je 43.155 slučajeva virusa, preminulo je 2.240 pacijenata, dok se 36.020 pacijenata oporavilo. U Republici Srpskoj pod zdravstvenim nadzorom trenutno je 3.247 osoba, a nadzor je završen kod 139.931 osobe. Epidemiološka situacija na području opštine Sokolac rapidno je pogoršana nakon što je otkriveno 30 novih slučajeva infekcije virusom korona, rekla je direktor Doma zdravlja na Sokocu Adrijana Stanar. Navela je da je u četvrtak, 25. februara, u Domu zdravlja testirano 39 lica, od kojih je 30 pozitivno na virus korona. Pribojavamo se da je broj zaraženih i veći, jer se lica sa lakšim simptomima i ne prijavljuju u dom zdravlja, rekla je Stanareva. Nepovoljna epidemiološka situacija je i na Palama, gdje je otkriveno 14 novozaraženih, a ukupno su aktivna 43 slučaja virusa korona. Zdravstveni radnici apeluju na stanovništvo da poštuje mjere zaštite od infekcije. Sutra se navršava 29 godina od donošenja prvog Ustava Republike Srpske, jednog od najvažnijih konstitutivnih akata koji su bili osnov za stvaranje Srpske.
Predsjednik Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske Rajko Kuzmanović ocijenio je da je donošenjem Ustava Republike Srpske 28. februara 1992. godine zaokružena državotvorna trijada definitivnog konstituisanja Srpske i poručio da je potrebno donijeti novi Ustav jer su 2/3 Ustava već promijenjene. Prvi hrabar korak srpskih poslanika u Sarajevu i njihova istorijska odluka da osnuju Skupštinu srpskog naroda označili su stvaranje Republike Srpske. Skupština srpskog naroda u BiH osnovana je 24. oktobra 1991. godine, nakon što su 14. oktobra srpski poslanici preglasani u Skupštini tadašnje Srpske Republike BiH. Skupština je raspisala plebiscit o ostanku srpskog naroda u tadašnjoj zajedničkoj državi Jugoslaviji, na kojim su se Srbi u BiH gotovo 100% izjasnili za tu opciju. Muslimani i Hrvati nisu priznali rezultat plebiscita, poslije čega su svi srpski poslanici iz svih stranaka u Skupštini Srpske Republike BiH nastavili rad u Skupštini Srpskog naroda i počeli donošenje akata kojima je konstituisana Republika Srpska. Od 10 konstitutivnih akata koji su ustavno-pravna osnova za stvaranje Republike Srpske, 2 su najbitnija – Deklaracija o proglašenju Republike Srpske i Ustav Republike Srpske. Skupština Srpskog naroda Bosne i Hercegovine deklaraciju je donijela 9. januara 1992. a Ustav 28. februara 1992. godine. Ustav je donesen s prvobitnom namjerom da se spriječi prerano priznanje BiH i da se međunarodni faktori upozore i urazume da počnu da vode ozbiljne razgovore o unutrašnjem uređenju BiH, jer ono koje je postojalo po Ustavu Bosne i Hercegovine iz 1974. godine nije moglo održati unutrašnji mir i nacionalnu ravnotežu. Najviši pravni akt Republike Srpske, koji je uz određene amandmane i danas na snazi, donesen je prije izbijanja tragičnih sukoba i jednostranog bošnjačkog i hrvatskog proglašenja nezavisnosti BiH. Skupština Srpskog naroda radila je u Sarajevu od 24. oktobra 1991. godine, sve dok joj nije onemogućen rad i zaprijetila fizička opasnost za poslanike i funkcionere. Tokom marta 1992. godine Skupština je svoje sjedište dislocirala na Pale, gdje je nastavljen njen rad i dalje konstituisanje Republike Srpske. Predsjednik Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske Rajko Kuzmanović izjavio je da je potrebno donijeti novi ustav jer su 2/3 ustava promijenjene. Kuzmanović je rekao da su tokom proteklih 29 godina donesena 124 amandmana na Ustav Republike Srpske. Mijenjali su ga ovlašteni, ali znatno više neovlašteni organi, ustanove i pojedinci, među kojima prednjače visoki predstavnici sa 83 nametnuta amandmana, rekao je Kuzmanović, naglasivši da je zbog toga krajnje vrijeme da prestane bilo kakav uticaj međunarodne zajednice i da prestane rad OHR-a, te da se konstitutivnim narodima u BiH prepusti rješavanje unutrašnjih, političkih, ekonomskih pa i ustavnih pitanja. Kuzmanović je podsjetio da je bilo nekoliko pokušaja institucija Republike Srpske da se mijenja Ustav, ali su faktori političkog Sarajeva to onemogućili. Centralni spomenik poginulim borcima Sarajevskog ratišta bit će podignut ove godine, najavio je predsjednik Skupštine opštinske boračke organizacije Liđanski borac Goran Šehovac nakon sjednice Skupštine boračke organizacije Liđanski borac koja je sinoć održana u Istočnoj Iliđi. Spomenik borcima koji su poginuli na Sarajevskom ratištu bit će postavljen dok se završe tehničke pripreme, najavio je Šehovac i dodao da je u toku finalizacija spiska poginulih boraca kako se, kako je naveo, ne bi potkrala bilo kakva greška. U planu je, naveo je Šehovac, i postavljanje statue pokojnom doktoru Miodragu Laziću. Evo, u narednom periodu planam je da izradimo jednu statu na samom šetalištu doktora Miodraga Laša, gdje ćemo uskoro da i otvorimo spomenik čim završimo neke tehničke probleme kada je u pitanju centralne spomenik, zato što prečišćavamo imena da nam se ne bi desile neke greške, zato i nismo još otvorili zbog samog spiska poginulih boraca sa teritorije Hadžića, Ilijaša, Govošće, Rajlovca, Reljeva, Iliđe, Nađarića, Kasnodorske i Vojkovića, Grlce i Krupca. Na sjednici je predstavljeni izvještaj o rezultatima rada opštinske boračke organizacije Iliđanski borac za prošlu godinu, u kojem je posebno izdvojena briga za demobilisane borce i članove porodica poginulih boraca koji su obolijevali od virusa korona.
gdje smo išli od pilke, od kuće do kuće, od vrata do vrata, na poziv naših članova boračke organizacije i tu smo ukazali pomoć svim našim bolesnim, pogotovo porodicama poginulih ratnih vojnih invalida i demobilisanim borcima. Ove godine smo išli, vi znate da nam je umrao naš heroj, doktor Miodrag Laš, gdje smo je organizovali, gdje nas je odšlo 400 saopštine Istočna Iliđa u Niš, gdje smo dali počast našim doktoru, gdje smo organizovali za sve naše saborce i članove boračke organizacije prenoćište u Nišu da bi ispoštovali našeg doktora Miodraga Lašića. Šehovac je istakao da u boračkoj organizaciji Iliđanski borac nisu zadovoljni statusom boračkih kategorija. Ima tu niz problematika zakonski, gdje nismo zadovoljni položajem boraca, ali o tom potom mi planiramo u narednom periodu da iskažemo svoj protest, podržavamo sve boračke organizacije širom Republike Srpske. Evo i sad ove naše saborce i u Bratuncu i širom Republike Srpske koje iskazuju nezadovoljstvo radom pojedinih organa kada je u pitanju status boračke organizacije. Šehovac je istakao da će se boračka organizacija Iliđanski borac i u ovoj godini zalagati za što bolji status demobilisanih boraca. Prema novom zakonu o električnoj energiji Republike Srpske, koji je stupio na snagu 1. januara 2021. godine, a koji podrazumijeva i reorganizaciju elektroprivrede Republike Srpske, bit će razdvojene djelatnosti proizvodnje, distribucije i snabdijevanja struje. Iako to znači formiranje posebnih preduzeća i više drugih reformi, nadležni obećavaju da neće biti poskupljenja struje, bar ne u ovoj godini. Reformom elektroenergetskog sektora otvara se slobodno i konkurentno tržište električne energije, što znači da se električnom energijom može trgovati kao i svakom drugom robom, te da kupci mogu birati snabdjevača ukoliko je on povoljniji. Da bi takvo tržište moglo funkcionisati, moraju biti razdvojene djelatnosti proizvodnje, distribucije i snabdjevanja struje. Sve ovo za građane neće donijeti značajne promjene. Njih će i dalje nastaviti snabdjevati elektroprivreda, ali nakon razdvajanja djelatnosti građani će imati mogućnost da lakše promijene snabdjevača ukoliko to žele. Za krajnje potrošače znači da ćemo obezbediti kvalitetnije snabdjevanje električnom energijom u narednom vremenskom periodu, da ćemo omogućiti pružanje daleko sadržajnije i kvalitetnije usluge, a u tom smislu obezbediti i da se sav energetski sektor razvija dalje i da on obezbedi onu vrstu prihoda i na kraju da ima dobit koja će omogućiti da elektroprivreda bude stub razvoja Republike Srpske i pomogne ukupan razvoj privrede Republike Srpske. Međutim, liberalizacija ipak podrazumijeva promjenu cijena električne energije, priznaje ministar. Iz elektroprivrede Republike Srpske kažu da mi plaćamo najjeftiniju struju u odnosu na zemlje okruženja čak duplo, a liberalizacija će, kažu, donijeti promjene. Svakako da uvijek se komentariše da li će se povećati, kad će se povećati. Mi tu razliku koju gubimo nadomještujemo iz izvoza električne energije. Tako da elektroprivreda Republike Srpske sa ovakvim cijenama prema domaćinstvima i ovakvim cijenama prema privrednim društvima ne može da ostvari dobiti iz kojih bi mogla da pravi nove proizvodne kapacitete i mi moramo posegnuti za uzimanjem kredita. A da imamo tržišne cijene, kao što to ima Telekom, vodovodi i neka druga komunalna preduzeća, mi bismo imali svoje prihode i mi bismo mogli bez kredita da investiramo u nove objekte. I u tom smislu, kako bih rekao, suprotno se prevodi da se povećanjem cena električne energije, da kažemo, ugrožava građanin, a da se novac ne troši transparentno. Na naše pitanje da li građani u ovoj godini mogu očekivati poskupljenje električne energije, Petrović kaže da ne. Ne mogu očekivati. Evo, to je stav većinskog vlasnika vlade, javnog snabdjevaču i znači neće biti povećanja cijena električne energije. Na projektu odvajanja operatora distributivnog sistema od ostalih djelatnosti elektroprivrede Republike Srpske, partnere USAID, čiji predstavnici ističu da su to osnovni koraci u reformi elektroenergetskog sektora u Bosni i Hercegovini koji su propisani evropskim direktivama, ali i obavezama Bosne i Hercegovine prema energetskoj zajednici. Njegova svetost, patrijarh srpski Porfirije, posjetio je danas Baniju i porodice stradale u nedavnom zemljotresu u Hrvatskoj, a sutra će, kako je najavljeno, posjetiti Jasenovac.
Dolazak na Baniju patrijarh srpski Porfirije započeo je u Majskim Poljanama, a nakon posjete banijskim porodicama posjetio je bazu civilne zaštite Lekeniku u Zagrebu, gdje je prisustvovao isporuci dva velika i četiri manja kontejnera koji su donacija Srpske pravoslavne crkve i ambasade Srbije u Zagrebu. Ova posjeta je nastavak pomoći koju Srpska pravoslavna crkva nakon zemljotresa šalje stanovnicima Banije, a usmjerava se upravo iz Mitropolije Zagrebačko-Ljubljanske, odakle dolazi novi patrijarh i u koordinaciji sa humanitarnom inicijativom Srpskog narodnog vijeća u Hrvatskoj Banija je naša kuća. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će građani Srbije, cijela Evropa i cijeli svijet biti šokirani kada budu čuli detalje istrage protiv organizovane kriminalne bande u Srbiji. Vučić je beogradskim medijima rekao da je sjednica Nacionalnog savjeta za bezbjednost juče otkazana zbog formalno-pravnih problema, jer se, kako je naveo, čekaju dodatna vještačenja. Kada budu objelodanjena nova saznanja do kojih su došli državni organi Srbije u borbi protiv organizovanog kriminala, to će pokazati sa kim smo imali posla, ali će pokazati i sposobnost, hrabrost i odgovornost države, istakao je Vučić. Prema pisanju medija iz Srbije, pregovori o formiranju nove vlade samoproglašenog Kosova su već počeli nakon izbora održanih 14. februara. Pregovori su počeli između Alijanse za budućnost Kosova i Pokreta samoopredjeljenje, piše Ekonomija online. Taj medij saznaje da je Kurti ponudio Ramušu Haradinaju mjesto predsjednika Skupštine samoproglašenog Kosova. Kurti insistira na tome da postane premijer, a Bjosa Osmani predsjednik. Prije vanrednih izbora održanih 14. februara Haradina je najavio kandidaturu za predsjednika, kao i Bjosa Osmani. Iz svijeta, nove sankcije Vašingtona prema Rusiji očekuju se u narednih nekoliko nedjelja, a ne mjeseci, rekla je novinarima portparol Bijele kuće Jen Psaki. Psakijeva je rekla da rusko pitanje obuhvata nekoliko komponenti, te navela optužbe za miješanje Moskve u američke izbore i hakerske napade, kao i navodne nagrade talibanima za glave američkih vojnika u Afganistanu. Dodala je i da administracija i dalje analizira sve ove aspekte, prenio je Sputnik. Ruske vlasti ranije su u više navrata odbacile da su na bilo koji način odgovorne po svim ovim tačkama. Iz svijeta još izdvajamo. Više od 400 zatvorenika pobjeglo je iz zatvora na Haitiju, nedaleko od glavnog grada Port-au-Prince, a 25 ljudi je poginulo, među kojima je i direktor zatvora, saopštila su tamošnje vlasti. Među žrtvama su i prolaznici koji su se našli slučajno na licu mjesta, javlja BBC. Među onima koji su pobjegli i koji je kasnije ubijen je i vođa bande Arnel Joseph. Detalji masovnog bijega nisu poznati, a očevici tvrde da su prvo čuli paljbu iz automatskog oružja, a zatim zatvorenike koji bježe. Radnici obližnje prodavnice odjeće rekli su novinarima da su bili prisiljeni da odbjeglim zatvorenicima daju odjeću. Tri osobe poginule su u padu manjeg aviona na sjeveroistoku Džordžije, rekli su zvaničnici. Avion na letu za Floridu srušio se nedaleko od aerodroma Lee Gilmer Memorial u Gainesville-u, izjavila je portparol Savezne uprave za civilno vazduhoplovstvo Emma Duncan. Avion je pao ubrzo nakon polijetanja u Gainesville-u na planiranom letu za Dayton Beach, rekla je Duncanova, a prenio Associated Press. Portparol lokalne vatrogasne službe Zack Brackett rekao je da su poginule tri odrasle osobe koje su bile u avionu i da te osobe još nisu identifikovane. Na zemlji nema povrijeđenih, ali je pet ljudi evakuisano iz kuće na koju se prosulo gorivo iz aviona. Uzrok pada letjelice još uvijek se utvrđuje. Stotine studenata evakuisano je iz 12 studentskih domova u gradu Exeteru nakon što je pronađena neeksplodirana bomba iz Drugog svjetskog rata, javlja BBC. Trenutno je postavljen kordon od 100 metara, a do sada je evakuisano oko 100 objekata. Policija je saopštila da će kordon biti proširen na 400 metara na zahtjev eksperata Kraljevske mornarice. Građanima je rečeno da izbjegavaju to područje, a lica koje žive unutar blokiranog područja morali su se evakuisati i naređeno im je da se ne vraćaju dok se deaktivacija ne završi. Policija je juče pozvana u krug univerziteta gdje je proglasila veliki incident. Inspektori tvrde da je situacija složena i da će biti potrebno vrijeme da se riješi jer se radi o eksplozivnoj napravi velikih razmjera.
Univerzitet je saopštio da su bombu otkrili građevinski radnici tokom radova na privatnom posjedu odmah pored univerzitetskog kampusa. Vijestima iz svijeta završavamo Dnevnik. Hvala za pažnju i ugodno večer uz program OSM televizije. U Republici Srpskoj 192 novozaraženih virusom korona, 6 smrtnih slučajeva, najviše novozaraženih u istočnom Sarajevu, 56. Zdravstveni radnici apeluju na poštovanje mjera zaštite. Sutra se navršava 29 godina od donošenja prvog Ustava Republike Srpske. Potrebno je donijeti novi Ustav Srpske jer su 2/3 Ustava promijenjene, ocijenio akademik Kuzmanović. Uskoro centralni spomenik borcima poginulim na Sarajevskom ratištu, najavili iz opštinske boračke organizacije Liđanski borac. Patrijarh srpski Porfirije posjetio Baniju, u Zagrebu prisustvovao isporuci humanitarne pomoći Srbima, sutra u posjeti Jasenovcu. Sutra oblačno, popodne snijeg.